Dobar dan, gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili 20. jun. U nastavku 13. redovne sjednice lokalnog parlamenta odbornici su usvojili izvještaje o radu agencija, preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština. Trajekt Ruka pravde stigao u Luku Zelenika na relaciji Kamenari-Lepetane saobraća od petka. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić potpisao ugovor sa Entekst Inženjeringom za izgradnju pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu u Igalu. Naše najbolje košarkašice ostvarile plasman u četvrtfinale prvenstva Evrope. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 22, najviša dnevna od 25 do 34 stepena. U nastavku 13. redovne sjednice lokalnog parlamenta odbornici su usvojili izvještaje o radu agencija, preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština. Tokom rasprave o izvještaju o radu Agencije za izgradnju i razvoj odbornici su konstatovali da je i dalje otvoreno nekoliko gradilišta, pa je upitno da li će zbog kašnjenja izvođači plaćati penale. Direktor agencije Aleksandar Kovačević pojasnio je da su aktivna 4 gradilišta te da će rekonstrukcija šetališta biti završena do kraja sedmice, a stajalište na Toploj za 10 dana. Rekonstrukcija stepeništa Elize Duković-Lombardić kasni 2 mjeseca, o čemu je obavještena opština. Četvrta stvar koju ste pomenuli jeste kanalizacija u Zelenici. Završava se, u četvrtak dolazi završni sloj asfalta u onom dijelu, znači u potezu kod starog kina do penzionera. Tu postoji kašnjenje od nekih 7 ili 10 dana, evo nisam što bi se reklo u bobu spreman da vam kažem da li je 7 ili 10 dana, tako da u tom dijelu nam je investitor ne opština nego uprava za kapitalne projekte. Njima šaljemo izvještaje kao nadzor šta i kako ide dinamika, na njih je da odluče da li je potrebno, ko što ste pomenuli, neke penale. Raspravu u izvještaju o radu Agencije za gazdovanje gradskom lukom otvorila je odbornica demokrata Tamara Vujović, koja je podsjetila da agencija upravlja sa samo 250 metara obale, te da bi to trebalo da bude mnogo više. Vi upravljate kako najbolje možete sa tih 200 metara, ali da ostatak onoga nudi jednu sumornu sliku škvera, neuređenost, javašluk i dizanja ruku od svega što bi trebalo da bude progres, odnosno jedno naslijeđeno stanje koje traje deca. Ja konkretno pozdravljam svaku investiciju u Herceg Novom, u opštini Herceg Novom. Ali uzmite činjenicu da recimo planirali smo od autobuske stanice, pa trasu Lungomare, Pudnjivica, pa gondulu 12 miliona. Ja mislim da je škver i luka mnogo prioritetnija od gondule. Svi bježe od problema, znate. Svi bježe od problema i nekih privatnih interesa koji su vidjeli u Herceg Novom. To nigdje nemam u okruženju da sportski klubovi gazduju sa ovako nevidljivim resursom. I što kolega Radman kaže, tačno. Ne 12 miliona, 2 miliona da uložimo škver. 2 miliona da saniramo lukobran i da zaštitimo škver sa zapadne strane, od zapadnog vjetra, imali bi čudo na škveru. Imali bi, ja sam to pričao nekada, parking servis u prihodima puta 2. Odgovarajući na pitanje odbornika, direktor Društva za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture Milan Zarić rekao je da će rješavanje problema kolektora potrajati duže, dok će već narednih dana na postrojenju u Meljinama riješiti problem neprijatnih mirisa. Možemo da imamo još neki 5-6 dana povremeni, da kažem, ispad i kako sam ja ovako sa gospodinom Konjevićem, kako smo razgovarali, trebalo bi da to bude kako treba i da juli i avgust, odnosno u sezoni, ne bude problema u smislu neprijatnih mirisa. Tokom rasprave o poslovanju parking servisa, odbornik Marko Lučić je upitao kako je moguće da opština nije kupila zemljište na kojem je trenutno parking na škveru i da li je uopšte započinjala pregovore. Da smo mi kao odgovorna lokalna samouprava nekoliko puta imali sastanak sa bivšim vlasnikom i upravo smo kod potpredsjednika Mustora imali ta dva sastanka gdje nam je stalno bilo obećavano da smo mi prioritet i da ćemo mi biti neko ko će se razmišljati kao potencijalni kupac, dok nismo dobili informaciju da je ta već parcela
navedena na škveru već prodata. Veliko interesovanje odbornika izazvao je i izvještaj lokalne turističke organizacije, čija aktuelna direktorica Milja Vitorović nije prisustvovala sjednici, već je na pitanje odbornika odgovarao bivši vršilac dužnosti direktora Đorđe Stanojlović. Sjednici nisu prisustvovali odbornici Novske liste i Demokratske partije socijalista. Prihodovano je 1 000 000 eura za nešto više od mjesec dana od početka naplate prevoza trajektom na relaciji Kamenari Lepetane, a trajekt Ruka Pravde, koji je od jutros u Zelenici, zaplovit će u petak, potvrdio je za radioteleviziju Herceg Novi direktor javnog preduzeća Morsko dobro Mladen Mikijelj. Za 40 dana od početka naplate trajektnog prevoza na relaciji Kamenari, Lepetane i obratno, prihodovano je preko 800 000 eura, navodi za radioteleviziju Herceg Novi direktor javnog preduzeća Morsko dobro. I u četvrtak, kada bude zvanična pres konferencija povodom stavljanja u rad Ruke Pravde, nadam se da ćemo moći da saopštimo javnosti da je Morsko dobro od trajektne linije već zaradilo preko 1 000 000 eura. Što se tiče rashoda, bez obzira što se na jedan neprimjeren način pričalo o tome u proteklih mjesec dana u javnost, gotovo izvjesno da rashodi ne mogu biti na nivou od 30% ukupnih prihoda, tako da gotovo sad možemo pričati da su prihodi ili ti profit od ovog posla što se tiče države će biti na mjesečnom nivou veći nego što su bili na državnom nivou proteklih 20 godina, a uvjeren sam da će profit biti nekih 3 do 4 milijuna eura na kraju svake kalendarske godine. Trajekt Ruka Pravde kapaciteta 86 vozila zaplovit će na relaciji Kamenari Lepetane i obratno u petak 23. juna. U četvrtak ističe rok za zakup grblja, tako da nam je plan da u petak već krene Ruka Pravde na trajektnoj liniji Kamenari Lepetane. Ovo je trajekt koji će se koristiti tokom ljetnje turističke sezone, neće biti potrebe da se koristi tokom zime, ali definitivno ako uzmem obzir da svih prethodnih godina tokom ljeta su bile značajne gužve, jer kapacitet od nekih 170 vozila koje je imao pomorski saobraćaj nisu bile dovoljne, ovaj trajekt će nam i taj problem riješiti, imat ćemo značajan kapacitet, gotovo preko 300 vozila i definitivno neće biti gužve ni tokom ljeta na trajektnoj liniji Kamenari Lepetane. Put od Grčke do Crne Gore za upravitelja trajekta Ruka Pravde je jedinstveno iskustvo s obzirom da ranije nije plovio u međunarodnim vodama. Što se potrošnje tiče, ističe da se na ovom putovanju pokazalo da je prilično ekonomičan. Naša potrošnja je bila nekih između 100 do 130 litara na sat, što je jako malo s obzirom na međunarodnu plovidbu, jer vi tu imate određene vremenske uslove koje niko ne računa, jer mi ovdje u Boki imamo jako lijepe vremenske uslove u većini godine. E sad, tu se naravno u tih 120 litara računa se dva glavna motora i generator koji je naravno potrošač i sve zajedno računano 120 litara. Svečanost koja će, kako je najavljeno, povodom početka rada trajekta Ruka Pravde na trajektnoj liniji Kamenari Lepetane prisustvovati premijer Dritan Abazović, planirana je za četvrtak 22. juna u 12 sati. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić potpisao je ugovor sa Entekst Inženjeringom kao najpovoljnijim ponuđačem na tenderu za izgradnju pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu u Igalu. Vrijednost radova je oko 800 000 eura. Izgradnjom pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu u Igalu bit će zaokružen višemilijonski projekat koji će Herceg Novom donijeti benefite na koje čeka godinama, ocjenjeno je iz lokalne samouprave. Opština Herceg Novi potpisala je ugovor sa Entekst Inženjeringom po pitanju izgradnje pristupne saobraćajnice za potrebe buduće autobuske stanice u vrijednosti oko 800 000 eura sa PDV-om. Taj tender je opština Herceg Novi raspisala na osnovu sporazuma sa upravom za kapitalne projekte, jer već prije nešto više od godinu dana bio je izabran izvođač radova za tu dionicu koji je odustao nakon nekih 10 mjeseci, što znači da smo mi nakon toga kroz sporazum sa upravom za kapitalne investicije definisali da opština
uđe u raspisivanje tendera, kao što je bio slučaj i sa autobuskom stanicom. Značaj ove pristupne saobraćajnice, pored njene glavne funkcije, ogleda se i u činjenici da će biti izvedeni i radovi na izgradnji saobraćajne infrastrukture u neposrednoj blizini. Ova dionica sad koja se radi je početak, ajde da kažem, tog i glavnog jednog zaobilaznog puta koji će prolaziti, dakle, iza sportskog centra i koji će negdje značiti puno i za razvoj čitavog tog kraja, jer će se tamo sada raditi i nova, odnosno radit će se kanalizaciona infrastruktura, kompletna infrastruktura da se taj dio, dakle, Igala kompletno uredi. U ugovoru su definisani podugovarači Telemont i Geoengineering, oba iz Podgorice, a izvođač će biti uveden u posao u roku od 15 dana od dana prijave građenja objekta, a potom će imati 6 mjeseci za izgradnju pristupne saobraćajnice. Sami radovi na toj pristupnoj saobraćajnici će početi negdje u oktobru mjesecu, odnosno po završetku glavne sezone, jer taj put negdje djelimično sada koriste i oni objekti koji su već u funkciji. Sačekat će se svakako da se završi glavna ljetnja turistička sezona i nakon nje će se ući u radove kada je u pitanju ta saobraćajnica. Sredstva za izgradnju pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu u Igalu obezbijedila je Uprava za kapitalne projekte. Tradicionalna manifestacija Buđenje ljeta po deveti put počeće sutra ujutru u 4:45 na tvrđavi Forte Mare nastupom novosadskog benda Gift. Buđenje ljeta, manifestacija kojom počinje po mnogima najljepše godišnje doba, uvodi posjetioce u period koji na moru podrazumijeva bogat kalendar dešavanja. Nastupit će novosadski bend Gift, a ovo će biti i prilika za predstavljanje albuma U senci grada, koji je snimljen i na engleskom jeziku. Svaka pojedinačna pesma, uključujući i remix pesme House, s kojom smo učestvovali 2022. Također na Beoviziji ili pesma za Euroviziju, tačnije kako se zove. Mi verovatno nećemo pevati na engleskom ove godine, ali mnogi od tih pesama će biti na ovom repertuaru. A koji nam je cilj? S nama je svaki, u karijeri nam je, da kažem, svaka svirka neka vrsta izazova da bude bolja od svih prethodnih. Ja pokušavam svim svojim snagama i koncentracijom da Buđenje ljeta bude najljepši koncert, barem za nas, u 2023. godini. Tvrđava Forte Mare dobila je novi sjaj trudom tima Herceg Festa koja njome gazduje. Sada je formiran mali muzej u kome su izložene stvari iz srednjovjekovnog perioda u saradnji sa viteškim društvom Herceg Stefan. Ljudi koji dođu na Buđenje ljeta imat će priliku da vide ove godine prvi put da se nešto uradilo sa tom tvrđavom Forte Mare, što je trebalo da se uradi godinama i godinama unaprijed. Turisti će moći da kupe autentične suvenire od našeg sugrađanina i velikog cara Bora Šuberića. Tako da je konačno tvrđava da dobija taj jedan sjaj, da uz taj koncert će imati i par prostorija za razgledanje, mogućnost kupovine suvenira sa znakovima Herceg Novoga. Buđenje ljeta, koje počinje u 4:45 na tvrđavi Forte Mare, manifestacija je prepoznata u Evropi, za koju je organizator Javna ustanova kulture Herceg Fest zavrijedila i priznanje 2021. godine EFORCA, evropske organizacije koja se bavi utvrđenim gradovima i odbrambenim fortifikacijama. Ministarstvo prosvjete raspisalo je konkurs za upis u prvi razred srednje škole. U srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić mjesta ima za 336 učenika. Na osnovu konkursa za četvrti stepen predviđena su tri odjeljenja opšte gimnazije i po jedno odjeljenje filološke gimnazije, hotelsko-turističkog tehničara, gastronom, zdravstveni tehničar, ekonomski tehničar i građevinski tehničar visokogradnje. Za obrazovne programe trećeg stepena predviđeno je po jedno odjeljenje za zanimanja prodavač, konobar i vodoinstalater. Prijave na konkurs podnose se 26., 27., 28. i
29. juna do 15 časova. Upis se obavlja elektronski na adresi www.upisi.edu.me. Učenik koji prvi put koristi aplikaciju za upis potrebno je da se prethodno registruje. Učenici sa manje od 60 bodova ne mogu upisati prvi razred gimnazije, a sa manje od 48 bodova prvi razred četvorogodišnje škole. U toku trajanja roka upisa komisija je dužna da svakog dana u 16 časova objavi ažuriranu rang listu kandidata prijavljenih do 15 časova toga dana, a radi njihovog informisanja o mjestu na rang listi. Nakon objavljivanja rang liste učenici podnose školi originalna svjedočanstva posljednja tri razreda osnovne škole i diplome o rezultatima sa državnih i međunarodnih takmičenja, odnosno dodijeljenom priznanju. Velika retrospektivna izložba Pozornica snova otvorena u Tivatskoj gradskoj galeriji povodom pola vijeka slikarskog rada Zorana Mujbegovića samo je dio programa kojim se uz ovog svestranog autora predstavlja i kustos izložbe Rastko Šejić. Mujbegović se publici predstavlja sa oko 100 radova remasterizovanih slika, crteža i grafika iz različitih ciklusa rada od prve samostalne izložbe 1973. godine. I reči, predmeti isto kojih nema više i tako dalje, to je sve upleteno u nazive mojih ciklusa, crteža, slika, u naziv pojedinačnih slika, svaka, pa sam jedno vrijeme čak imao čitave tekstove za svaku sliku. Oni su, ajde, ko velim, ajde da probam da ljudi pročitaju pa da malo drugačije gledaju to. Pa tako da su mi katalozi uvijek imali nevjerojatno mnogo mog teksta, nekom je to smetalo, a meni je to bilo važno da neko vidi o čemu se tu radi i da pokušam da približim svoj rad na način kakav ja želim da ga oni vide. Uz otvaranje izložbe promovisana je monografija Pozornica snova u izdanju Matice Boke i prikazan dokumentarni film Na veslu priča otimanje života, čiji je Mujbegović protagonista. U sklopu pratećeg programa slijedi u četvrtak 22. jula crnogorska premijera dokumentarnog filma Bitlvanija, reditelja i scenariste Rastka Šejića po performansu Zorana Mujbegovića o fenomenu Bitlmenije u Valjevu. Razgovor sa autorima filma vodit će naš kolega Radovan Čeprnić, novinar i muzičar. Dan kasnije slijedi veče posvećeno kuhinji krtola sa plodovima mora i ribom i romanu Lider de Bijelila Zorana Mujbegovića, čije će kratke odlomke čitati učenici iz Krtola, a u razgovoru će učestvovati Jovan Brinić, potpredsjednik opštine Tivat. Programi će se nizati sve do 17. jula, kada će biti organizovano završno vođenje kroz izložbu Pozornica snova. Detaljniju priču donosimo vam u emisiji Talasi kulture večeras u 20 sati. Ženska košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila je plasman u četvrtfinale prvenstva Evrope u košarci. Naša reprezentacija je u osmini finala savladala Italiju, a za prolaz među najbolje četiri ekipe starog kontinenta naše igračice će odigrati meč protiv Francuske. Ženska košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila je veliku pobjedu protiv selekcije Italije u osmini finala Evropskog prvenstva. Crnogorske košarkašice u susretu koji je odigran u Tel Avivu nadvisile su sebe i savladale Italijanke rezultatom 63-49. Ovom pobjedom izabranice Jelene Škerović su pokazale da imaju veliki potencijal. Kao što smo pričali, cilj je bio da se prođe taj prvi krug i otvorila se ova utakmica sa Italijom gdje smo se spremile. Djevojke su odgovorile izazovu, stvarno veliko poštovanje za njih i za borbu koju su pružile na terenu. Sve što od njih tražimo rade stvarno na najbolji mogući način. Veliki iskorak za nas sa mladom ekipom i sa svim, tako da svaka čast djevojkama i presrećni smo, šta drugo da kažemo. Naša selekcija je jedna od najmlađih na ovom takmičenju, što ovu pobjedu čini još vrijednijom. U četvrtoj pobjedi crnogorskih košarkašica najviše se istakla Milica Jovanović, koja je postigla 17 poena. Vjerovali smo
početka niko nije vjerovao u nas prije nego što smo došli na prvenstvo i svaki dan ovdje, tako da iz utakmice u utakmicu smo sve bolje i bolje i što je najbitnije da smo iz utakmice u utakmicu vidjeli da protiv svih evroligaških ekipa možemo da igramo. Ovo je treći plasman Crne Gore među 8 najboljih ekipa u Evropi, a naredni protivnik je selekcija Francuske. Meč između Crne Gore i Francuske na programu je u četvrtak od 18 časova. U organizaciji Karate kluba Bijela u Domu kulture se održava 7. karate kamp, koji ove godine ima 150 polaznika. Ove godine na kampu su prisutni karatisti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. Načelnik za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju Mitar Kisilica posjetio je polaznike kampa i poželio im dobre pripreme i ugodan boravak u Herceg-Novom. Želim vam dobrodošlicu, da se fino provedete u Herceg-Novom, da nešto naučite. Nadam se da će vaša istrajnost i disciplina kao i uvijek ostati na nivou. To je nešto što je u karateu uvijek potrebno i nadam se da ćemo se gledati i narednih godina i da će ovaj kamp, kao i uopšte cijeli projekat gospodina Mikulića i sport u gradu, biti na još većem nivou iz godine u godinu. Na kampu u Bijeloj karatisti se pripremaju za naredne izazove, a prvi od njih je Karate kup u Poreču. Ovo je moj prvi put na karate kampu koji organizuje Karate klub Bijela. Prvenstveno smo ovdje došli radi što boljih priprema za predstojuću svjetsku karate ligu 1 koja će biti održana u Poreču. Što se tiče mojih rezultata, svojačica sam mnogi federalnih, državnih, balkanskih, međunarodnih i evo svjetskih medalja. Moja trenutno najveća titula jeste prvo mjesto na svjetskoj karate ligi koja je bila održana u Veneciji već krajem 2022. godine. Prvi put sam na ovih priprema ovdje. Osvajao sam 2 evropske i 1 svjetsku medalju. Svjetsku medalju sam osvojio u 2019. godini u Santiago, Čiliju. U 2019. godini isto sam osvojio evropsku medalju u Alborg, Danska. I 2020. godište sam osvajač evropske bronze u Budimpešti, Ungariji. Naš najbolji karatista Nemanja Mikulić na ovogodišnjem kampu u Bijeloj stiče nova prijateljstva, ali i nova iskustva. Zadovoljan sam kako kamp teče. Došli su takmičari, mnogo dobri takmičari, osvajači evropskih svjetskih medalja iz cijele regije. Ovaj kamp služi kao jedna priprema za svjetsku ligu Poreč koja će se održati za 10 dana. Nadamo se jednoj od medalja. Ušao sam u jedan dobar ciklus. Vidjet ćemo, tu smo. Nadamo se medalje. Na karate kampu u Bijeloj polaznici će raditi 2 puta dnevno, sve do 30. juna kada kamp završava. Sponzor vremenske prognoze, Resort Forte Rose. Sutra sunčano i toplo uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 22, najviša dnevna od 25 do 34 stepena. Pogledajte kakvo će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. U nastavku 13. redovne sjednice lokalnog parlamenta odbornici su usvojili izvještaje o radu agencija, preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština.
Trajekt Ruka Pravde stigao u Luku Zelenika na relaciji Kamenari-Lepetane saobraća od petka. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić potpisao ugovor sa Entex Inženjeringom za izgradnju pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu u Igalu. Naše najbolje košarkašice ostvarile plasman u četvrtfinale prvenstva Evrope. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 22, najviša dnevna od 25 do 34 stepena. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6 od 20 časova možete pogledati emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujnović. Želimo vam prijatan ostatak dana.